Za nešto više od dva mjeseca isteći će odluka o privremenom finansiranju kantona, koju su zastupnici Skupštine uz Kosanskog kantona u iznosu od 42 637 000 maraka usvojili 3. januara. U međuvremenu vlada radi na izradi nacrta koji bi u odnosu na prvobitno predloženi trebao biti korigovan. U prvoj verziji budžet je bio težak nešto više od 236 miliona, a u kojem će iznosu i kada doći na klupe skupštinskih zastupnika, za sada niko ne zna. Posao oko izrade najvažnijeg dokumenta Unsko-sanskog kantona još uvijek traje. Dobar dio zadaće oko budžeta vlada je završila još polovinom novembra prošle godine. U formi nacrta i iznosu od oko 236 miliona i 500 hiljada maraka upućen je krajem 2019. u skupštinsku proceduru, ali ubrzo potom povučen. S obzirom na to da je kratko vrijeme bio dostupan zastupnicima, oni s kojim smo razgovarali, kažu nisu imali vremena za detaljnije analize. Na svojim klupama uskoro očekuju novu verziju. Nacrt ili ti materijali oko budžeta su trenutno u Ministarstvu financija gdje se vrše još određene korekcije i kakvi će u konačnici te cifre i taj sam budžet doći iz vlade u Skupštinu ostaje da vidimo. Bez komentara su i u stranci Demokratske akcije. Ne žele prejudicirati sa stavovima jer čekaju da vlada okonča posao. Ono što očekuju od budžeta je da on bude realan, provodiv i opravdano utemeljen. Ono što je isto tako važno naglasiti je da je budžet vrlo kompleksan. Dokument, kad je Unsko-sanski kanton u pitanju težak, evo do sad je bio slučaj 223-4 miliona konvertibilnih maraka, ove godine možda bude i veće, dakle u tom slučaju je niz stvari koje treba adekvatno izanalizirati kako bi se zauzeo stav spram određene situacije i određenog zahtjeva. Želja i zahtjeva i ove godine dosta, kao i situacija u kojim se moralo, ali i trebat će interventno djelovati. Sve to iziskuje dodatna sredstva, a i ove godine ona najveća bit će izdvojena za plate i naknade u obrazovanju. U vladi se ovih dana vrše posljednje konsultacije i usaglašavanja. Mi ovih dana užurbano radimo, znači pripremamo, još snimamo stanje sa terena pojedine finese i svakako da ćemo u što skorije vrijeme, evo čekamo znači još na poteze određenih ministarstava, ići sa budžetom prema skupštinskim klupama. To bi se trebalo desiti što prije, jer s posljednjim danom marta prestaje važiti odluka o privremenom finansiranju. Kolika će cifra budžeta u konačnici biti još uvijek je nepoznanica. Ono što se sa sigurnošću može reći je da će on, na osnovu prvobitne verzije i uvećanih potreba, biti veći za nekih 12 miliona u odnosu na prošlo.